povodom obilježavanja 47 godina postojanja i 22 godine rada Mašinskog fakulteta Univerziteta Istočno Sarajevo, danas su promovisani novi inženjeri i otvorene novo opremljene laboratorije fakulteta. Modernizacija nastavnog procesa, praćena naučno-istraživačkim radom uz sobstveni nastavni kadar, ovaj Mašinski fakultet pozicionirali su i na međunarodnu scenu. Najboljem studentu posljednje generacije mašinskih inženjera, Ratku Joksimoviću, najvažnija investicija je, kaže, obrazovanje. Uspjeh na fakultetu donio mu je i automatsko zasnivanje radnog odnosa. Naravno se isplati i kolegama mlađim studentima preporučio bi da što više ulažu svoj trud i vrijeme u osvajanje novih znanja, to znanje će se uvijek isplatiti. Sva svoja dosadašnja znanja i zvanja iz oblasti mašinstva Aleksija Đurić stekao je na Univerzitetu u Istočnom Sarajevu i to s najboljim prosjekom ikad ostvarenim na Mašinskom fakultetu. Zadovoljan ponuđenim i modernizacijom uslova rada, u novim laboratorijama već asistira mladim studentima. I ono što je jako interesantno jeste što je svu ovu opremu jednostavno integrisati u nastavu. Siguran sam da naši inženjeri slušaju kvalitetne studijske programe, odnosno edukuju se tako da odgovore zahtjevima savremenog tržišta. Studentima i nastavnom kadru namjera je i što više se uključiti u realni sektor. Intenzitet rada u posljednje vrijeme našeg rukovodstva univerziteta je na neki način uspostavljanje bliske i konkretnije saradnje sa privredom u okruženju, a i šire, na bazi nekih konkretnih projekata. Novi pristup i način rada Mašinski fakultet Univerziteta u Istočnom Sarajevu svrstao je među vodeće u regiji, a usavršavanje studenata i profesora u inostranstvu garancija je novih uspjeha.